Kamatna stopa na rekordnom minimumu izmamila je osmijeh na lice guvernera Centralne banke ove zemlje. Joe Hawkey vjeruje kako će kamata od 2,25% biti dovoljna da domaćoj ekonomiji donese određeno olakšanje. Ovo je dobra vijest za Australiju. Obaranje referentne kamatne stope će pomoći ovoj zemlji. Pomoći će stvaranju novih radnih mjesta, jer će kompanije izdvajati manje novca za servisiranje dugova. Isto tako će i zaduženi građani plaćati manje mjesečne rate za kredite. Prvi učinci osjetili su se na tržištu kapitala. Australijski dolar je izgubio 1,8% u odnosu na američki. Međutim, glavni berzanski indeks je dobio 1,3% na vrijednosti. Kamate se smanjuju jer smo se zaglavili u ekonomskom rastu koji je konstantno ispod očekivanja. Već smo navikli na pad BDP-a i zato Centralna banka namjerno obara vrijednost valute. Rudama bogata Australija uspjela je ostati imuna na svjetsku ekonomsku krizu, zahvaljujući procvatu rudarstva ali zbog usporavanja kineske ekonomije, koja je najveće izvozno tržište Australije, cijene sirovina poput željeza i uglja naglo su pale. Upravo zato namjerno obaranje vrijednosti australijskog dolara trebalo bi izvoz ove zemlje učiniti jeftinijim, samim tim i konkurentnijim. Jakov Avram, Al Jazeera.